U okviru obilježavanja 29. augusta Dana općine Visoko, danas je upriličena promocija projekata i opreme dobrovoljnog vatrogasnog društva Visoko. Tokom 2018. godine realizovane su 4 značajna projekta. Prvi projekat je općina Visoko, cisterna 7000 litara. Drugi projekat je sredstva 4000 maraka od vlade ZDO kantona. Treći projekat je projekat UNDP-a u suradnji sa ambasadama Švicarske i Švedske. I četvrti projekat je projekat BH Telekoma na koji smo aplicirali i dobili izolacioni aparat. Općinska načelnica Amra Babić istakla je da su realizovani projekti dio aktivnosti koje se tiču bolje organizovanosti i veće sigurnosti građana u sklopu sistema svrhe zaštite. Namjerno kažem sistema civilne zaštite jer mi civilnu zaštitu ne posmatramo samo kao poseban općinski organ, nego je posmatramo kao sinergiju javnih preduzeća, ustanova i udruženja koja čine taj sistem. Upravo u tom kontekstu već godinama mi razvijamo taj sistem kako bismo povećali sigurnost građana, ali i sigurnost privrednih subjekata na području općine Visoko i moram reći najvećim dijelom to radimo iz vlastitih sredstava. Iz vlastitih sredstava koja jesu namjenska, ali dijelom i iz naših budžetskih sredstava. Tu su i sredstva većih nivoa vlasti, evo ovdje imamo danas i jednu donaciju iz kantona, na čem se zahvaljujem i nadam se ako Bog da još većoj podršci u narednom periodu, ali i naših partnera kao što je UNDP i društveno odgovorne kompanije koje su ovdje pomenute. Dugi niz godina postojala je potreba za cisternom kakva je nabavljena upravo u ovoj godini. Imali smo potrebu ne samo zbog požara, nego i zbog prevoza količina pitke vode do mjesta koja nemaju obezbeđenu pitku vodu i zbog raznih drugih prilika koje život ljudi čine neugodnim ako ih nemate. A ako ih imate, onda se to podrazumijeva. Pa je pitka voda nešto na čemu mi jako puno radimo kroz naše projekte vodosnadbijevanja, ali evo i kroz ovaj projekat nabavke opreme. Meni je čast da kao partnere u svim ovim aktivnostima imamo izuzetno dobro organizovane, prije svega naša javna preduzeća i ustanove, a zatim i dobrovoljno vatrogasno društvo, udruženje Eko Viking i sve one ostale sudionike sistema civilne zaštite. Namjera nam je da u narednom periodu civilnu zaštitu spustimo na još jedan niži nivo, odnosno na nivo mjesnih zajednica i da tamo naše aktivnosti malo organizovanije nego što smo to do sad radili pođemo voditi. Mi smo imali neugodna iskustva sa poplavama 2014. godine i mogu sa pravom reći da je općina Visoko bila jedna od organizovanijih i opremljenijih općina koja je odgovorila tim izazovima. Sva ova oprema koja se nabavlja izuzetno je skupa i može se desiti da, što se kaže, nikad nam ne zatreba, ali za nedo Bog ona je uvijek tu. Mi smo gledali, kad smo nabavljali svu ovu opremu koju koristimo u sistemu civilne zaštite, da ona ima dvije namjene, da se može znači koristiti i u redovnim aktivnostima kad to zatreba i mislim da to upravo i jest pravi pristup, jer je riječ o skupoj opremi koja ima visoku stopu amortizacije i koju ćemo trebati zanoviti nakon određenog perioda. Želim svima vama da se zahvalim što ste danas svojim prisustvom uveličali ovaj skup, što ste dali doprinos obilježavanju Dana opštine. Posebno želim da se zahvalim direktoru Direkcije za civilnu zaštitu Zeničko-Dobojskog kantona i njegovim pratiocima, a naravno i svima vama, dragim gostima danas. U okviru današnje manifestacije i simbolično su uručeni ključevi i ugovor o korištenju vatrogasne cisterne i potvrde o registraciji, odnosno saobraćajne dozvole Visočkom dobrovoljnom vatrogasnom društvu. I evo ja ću iskoristiti priliku da ovako sve zajedno u kompletu predam to gospodinu Ibrahimu Gredi, čiji angažman oko same nabavke, posebno registracije koja je bila jako složena, ovog vozila koje se nalazi iza nas je zaista bio neprocjenjiv i želim da mu se zahvalim i da zaželim da u budućnosti sarađujemo još bolje, još intenzivnije i da imamo još bolju službu civilne zaštite. Posebno u vremenu i u sistemu kakav jeste, kad znate da baš i nemamo neke razvijene sisteme zaštite. Onda je ta važnost još veća. Ibrahime, izvoli, nek vam bude
u zdravlju i rahatluku i da je što manje koristimo u one loše, ružne, teške svrhe, a što više da je koristimo u neke malo ljepše i pozitivnije stvari. Ja se nadam da će biti tako. Potom izvršena je prezentacija opreme uz davanje dodatnih informacija o prezentaciji nabavljene opreme Visočkog dobrovoljnog vatrogasnog društva.